U vreme digitalnih tehnologija sve je neophodnije digitalno poslovanje. Preduzetnici koji žele da to unaprede kroz uslugu virtuelni inkubator mogu to da urade uz podršku ZIP centra. U toku je javni poziv za kompanije. Virtuelni inkubator koji se odnosi na digitalizaciju poslovanja. Poziv je raspisan i upućen svim preduzetnicima i pravnim licima koji imaju potrebu da na neki način digitalizuju svoje poslovanje. Svi koji imaju potrebu da, na primer, izrade svoj novi sajt ili unaprede već postojeći, da osnuju online prodavnicu ili se na bilo koji način bolje pozicioniraju na ovome tržištu, mogu da se jave na poziv. Mogu da konkurišu preduzetnici koji posluju manje od 3 godine. Poziv je otvoren do kraja juna. Realizuje se u sklopu ovogodišnjeg programa rada Startup centra u Pirotu, čije su osnivanje pre 3 godine podržali Ministarstvo za tehnološki razvoj i grad Pirot. U saradnji sa lokalnom samoupravom kroz lokalni akcioni plan za zapošljavanje, ZIP centar od prošle godine realizuje i obuke na radnom mestu, meru koja je prepoznata kao dobra praksa iz programa Znanjem do posla. Ove godine veće izdvajanja za ove namene iz budžeta grada. Obuke će pohađati ukupno 15 nezaposlenih. Završen je prvi krug u kome će biti angažovano 11 osoba u 7 odabranih kompanija. Tu imamo, evo, na primjer, pomoćne kuvare, pomoćne poslastičare, juniore programere, saradnike za brigu o deci i mladima i, kao što vidite, vrlo je šarenoliko. Tako da je sada raspisan, nakon ovog interesovanja kompanija i odabira kompanije koje će učestvovati, raspisan je poziv ka licima koje žele da se uključe u ove obuke za kojima su kompanije iskazale interesovanja i poziv je otvoren do 20. juna. Očekuje da angažovani u prvom krugu započnu obuke u julu. I dalje je aktuelan poziv i za kompanije koje žele da se uključe. Sledi i realizacija drugog kruga ovog projekta. Prijavljivanje za programe ZIP centra je u prostorijama centra ili mailom na zipcentar@gmail.com.